Posle neusvajanja rezolucije o Srebrenici stiče se utisak da je u regionu i u velikom delu sveta nestala želja za stvarnim pomirenjem na prostorima bivše Jugoslavije, izjavio premijer Aleksandar Vučić. MUP Srbije nema podatke da se priprema neki teroristički napad na Srbiju, ali policija sprovodi bezbednosne mere, kaže ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. I narednih dana veoma toplo vreme u Srbiji i regionu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervjuu za Politiku da ima utisak da je posle neusvojene rezolucije o Srebrenici ne samo u regionu, već u velikom delu sveta nestala želja čak i za pričom o stvarnom pomirenju na prostorima bivše Jugoslavije. Na pitanje šta treba očekivati posle britanskog predloga rezolucije, ruskog veta i incidenta u Potočarima, Vučić je odgovorio da trenutno najviše strahuje zbog regionalne nestabilnosti i političkih sukoba. Na pitanje da li se čuo sa članom predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem posle napada u Potočarima, Vučić je rekao da nije i da će se sa njim čuti u ponedeljak kako bi se dogovorili oko agende posete članova predsjedništva BiH Srbiji. Vučić je izjavio da misli da nam izbori nisu potrebni, ali da nikada nije moguće isključiti tu situaciju jer ne želi da na silu bude predsjednik vlade. On je rekao da je svestan da reforme i mere štednje osjeća srednji i siromašni sloj stanovništva koji mu daje podršku i da zna koliko trpe i teško žive, ali i da oni znaju da ne mogu da žive bolje ako ne uredimo državnu kasu. Govoreći o slučaju Bitići, premijer Vučić je istakao da je to veliki bilateralni problem između Srbije i SAD i da nije rešen u proteklih 16 godina. MUP Srbije nema saznanja da se sprema nekakav teroristički napad u Srbiji, ali uvek postoji objektivna zabrinutost, izjavio je danas ministar policije Nebojša Stefanović, dodavši da MUP mesecima unazad preduzima bezbednosne mere. Na konferenciji za novinare Stefanović je rekao da su velike snage policije angažovane na sprovođenju bezbednosnih mera, uključujući i preventivno angažovanje specijalnih jedinica i saradnju sa domaćim i stranim službama. Za razliku od jednog dijela evropskih gradova koji moraju da imaju vojsku i policiju sa oklopnim transporterima, dugim cevima, automatima koji šete ulicama i na najprometnijim turističkim mestima, u Srbiji to nije slučaj. Mi smo povećali sigurnost samo onih infrastrukturnih objekata koji bi teorijski mogli da budu meta, pre svega policijskih objekata, što da kažem ne može da smeta bilo kome i to je dobra stvar koju policija preduzima, ali smo dobrim delovanjem na terenu uspeli da se građani na ulici osjećaju sigurno, da mogu da vide da nema nikakvih napada na teritoriju Republike Srbije, a tamo gde su žarišta bilo da se radi o granici sa Makedonijom ili drugim delovima Srbije gde je postojala ozbiljna pretnje u to vreme da se sukobi u Makedoniji, teroristički napadi preliju našu teritoriju, preventivnim delovanjem i raspoređivanjem snažnih policijskih jedinica, mi smo to sprečili. Tako da što se tiče Republike Srbije, potpuno smo očuvali stabilnost i sigurnost i građani što se toga tiče ne moraju da brinu. Ministar Nebojša Stefanović je istakao da policijska uprava u Beogradu posle hapšenja 31-godišnje ženske osobe osumnjičene za pokušaj ubistva biznismena Milana Beka intenzivno radi na rasvetljavanju tog slučaja. Govoreći o napadu na premijera Vučića u Potočarima, ministar Stefanović je izrazio očekivanje da će tužilaštvo i policija BiH preduzeti sve da uhapse osumnjičene za pokušaj ubistva premijera Srbije i da će to učiniti brzo. Ja naravno znam da i kod njih kao kod nas tužilaštvo vodi istragu i mi ćemo sačekati rezultate. Mi smo sve ono što mi možemo da pomognemo učinili, dakle naše ministarstvo unutrašnjih poslova u stalnoj saradnji i da kažem sa ministarstvima Bosni i Hercegovine, odnosno ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. I faktički sve što se od nas bude tražilo, ako mi budemo na bilo koji način mogli da pomognemo, mada to je sada, da kažem, mnogo više u njihovim rukama, mi ćemo izaći u susret. Mi sada možemo, kao i vi, da čekamo rezultate istrage koje se ipak sprovodi u drugoj državi, gde mi ne možemo da sprovodimo istragu, nemamo nikakve istražne mogućnosti. Viši sud u Beogradu odredio je pritvor za 31-godišnju M.A. koja se sumnjiči da je učestvovala u pokušaju ubistva biznismena Milana Beka. Njoj je juče određen pritvor do 30 dana zbog krivičnog dela koju joj se stavlja na teret i zaprećene kazne za to delo od preko 10 godina zatvora, a način izvršenja krivičnog dela je doveo do uznemirenja javnosti koje može ugroziti nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka, precizirala je Tanjugu, portparol tog suda Tanja Koljenšić. Osumnjičenoj se na teret stavlja krivično delo teško ubistvo u pokušaju za koje je zaprećena kazna od 10 do 30-40 godina zatvora.
Ukoliko Kosovo ne bude ispunilo svoje međunarodne obaveze u koje spada i osnivanje specijalnog suda za zločine OVK, suočit će se sa potpunom izolacijom, piše prištinski list Ekspres pozivajući se na međunarodne izvore. List dalje prenosi da međunarodni faktor nastavlja da vrši direktan pritisak na Hašima Tačija, koga vide kao glavnog krivca za neuspeh prilikom izglasavanja specijalnog suda. Međunarodni izvori su rekli za Ekspres da diplomatski, američko, engleski i nemački pritisak za osnivanje specijalnog suda se vrši i putem poruka da su pregovori za osnivanje specijalnog suda okončani i da neće biti nikakvih pregovora i da neće niko biti amnestiran. Do 31. oktobra ćemo znati koja su od 44 preduzeća za koje su raspisani javni pozivi su privatizovana, a koja odlaze u stečaj ili im predstoji neka druga vrsta zatvaranja firme, izjavio ministar privrede Željko Sertić za RTS. On je kazao da s druge strane imamo 50 medija za koje su objavljeni pozivi za privatizaciju i koji su u istom postupku. Od preduzeća u restrukturiranju 43 su ona koje nemaju više zaštitu, jedan deo radi na planu reorganizacije, drugi su podneli zahtev za predstečajni postupak, čime je privremeno imovina preduzeća zaštićena od naplate sudskih poverilaca. To ne može da traje predugo, ali može da da prostor ukoliko preduzeće ima mogućnost da sa poveriocima napravi dogovor oko isplate dugova, da se dug isplaćuje kroz neki reprogram, kazao je ministar. On je dodao da će jedan deo preduzeća neminovno otići u stečaj i da je zato obezbeđen socijalni program. Ministar je najavio da će sutra i početi pojedinačni razgovori sa 17 strateških preduzeća da bi se vidjelo šta je urađeno u proteklih meseci po dana. Sertić je također podsjetio da je vlada donela odluku o privatizaciji FAP-a i od ponedeljka teče rok od 65 dana za završetak tih pregovora, tako da se u kratkom roku očekuje dogovor i početak proizvodnje u Priboju. Ni za jedno od ovih preduzeća neće biti produženje rokova, a očekujemo da će u septembru biti objavljena privatizacija PKB-a, jer se sprema privatizaciona dokumentacija, kazao je Sertić. Samoproglašena Narodna republika Lugansk počela je sa jednostranim povlačenjem oružja kalibra ispod 100 mm na udaljenost od najmanje 3 km od linije fronte, izjavio je predstavnik Narodne milicije Sergej Kozlov. Kako bi se izbjegle bilo kakve provokacije, povlačenje je organizovano u prisustvu predsjednika misije OEPS-a. Narodna republika Donjeck je završila povlačenje svog teškog naoružanja do 1. marta, ali su ipak posljednjih dana naseljena mesta bila izložena granatiranju sa položaja ukrajinskih snaga koje koriste tešku artiljeriju i raketne sisteme. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da će danas i tokom iduće sedmice u Srbiji biti veoma toplo sa maksimalnom temperaturom do 39 stepeni. U Srbiji će do kraja dana biti sunčano i veoma toplo, najviša dnevna temperatura biće od 36 do 39 stepeni. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 26. jula biće sunčano i veoma toplo, a temperature znatno iznad prosječnih vrednosti. U planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde je moguća i pojava kratkotrajnih pljuskova i grmljavina. U Srbiji sutra i dalje sunčano i tropski toplo. Jutarnja temperatura od 18 do 25 stepeni, najviša dnevna od 34 do 39 stepeni, a u Beogradu 37 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.